Glavni državni tužilac Milanko Kajganić obratio se javnosti i detaljnije pojasnio zbog čega su sinoć uhapšeni predsjednik suda Bosne i Hercegovine Ranko Debevec i bivši direktor obavještajno-sigurnosne agencije BiH Osman Mehmedagić. Zbog brojnih dezinformacija u medijima poručio je prije svega da je tužilaštvo BiH jedino koje može davati informacije o ovom slučaju. Ured disciplinskog tužioca podnio je zahtjev za privremeno udaljenje od dužnosti predsjednika suda Bosne i Hercegovine, a najavljeno je da će biti tražen i pritvor. Uhapšeni Ranko Debevec, predsjednik suda Bosne i Hercegovine, i Osman Mehmedagić, bivši direktor obavještajno-bezbjedonosne agencije Bosne i Hercegovine, predati su tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Sumnjiče se za zloupotrebu položaja, odnosno za nezakonito prisluškivanje sudija suda Bosne i Hercegovine i uposlenika tužilaštva BiH. Za sad nemamo dokaza da su navedene nezakonitosti vršene prema određenim političkim ličnostima ili političkim partijama ili bilo kojim drugim fizičkim licima u Bosni i Hercegovini. Naravno, provjerit ćemo sve te informacije. Mi smo na kraju krajeva na osnovu naših prijedloga već su zapečaćene određene prostorije u sudu Bosne i Hercegovine koje će biti pretresene. Zaključak mnogih je da bi ova hapšenja mogla imati veze sa predmetom respiratori. Podsjećamo da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv tadašnjeg premijera Federacije BiH Fadila Novalića i ostalih u predmetu respiratori krajem 2020. godine. Debevec je uhapšen sada kada se na sudu na čijem je čelu vodi krivični postupak protiv predsjednika BiH entiteta Republika Srpska Milorada Dodika. Pitanje je da li će se hapšenje Debevca odraziti i na taj sudski proces, odnosno šta će se dogoditi u slučaju suspenzije Debevca. Nije ni na kakav način povezan ovaj predmet sa predmetom koji se odnosi na gospodina Dodika, jer sam rekao da su to radnje koje su preduzete 2020. godine, ali sada ne bih govorio detaljnije o kojim predmetima se konkretno radilo, jer je bilo više predmeta u fazi istrage u navedenom periodu. Predmeti se odnose i na odjel za organizovani kriminal, privredni kriminal i korupciju tužilaštva Bosne i Hercegovine, dakle ne radi se o predmetima iz odjela za ratne zločine, a prisluškivane su sudije koje su radile na istragama, znači sudije za prethodni postupak. Uhapšenog Debevca zastupa advokatica Vasija Vidović, a zastupala je i Novalića u slučaju respiratori. Međutim, i ona je jučer uhapšena. Vidović je, kako kaže Kajganić, pokušala da telefon koji je bio kod osumnjičenog iznese iz prostorija SIP-e. Svi oni koji su se ogriješili o zakon ne mogu biti zaštićeni bez obzira na kojoj se funkciji nalazili. Znači, nema nedodirljivi i svi će biti procesuirani koji se ogriješe o zakon. Advokatica Senka Nožica se greškom našla u žiži javnosti nakon što je upravo ministar Nešić potvrdio medijima da je uhapšena. Nožica je poručila da će ga tužiti za klevetu jer kaže nema nikakve veze sa ovim slučajem. Nešić hoće da pravi aferu, njemu treba afera u Federaciji Bosne i Hercegovine da bi sve izjednačio sa onim što se dešava u Republici Srpskoj, rekla je Nožica.